Jelena Bursać, rukometašica Max Sporta iz Nove Pazove, proglašena je za najboljeg sportistu po izboru radio televizije Stara Pazova i opštine Stara Pazova. Bio je to 45. izbor najboljih sportista ove medijske kuće, a za najbolju ekipu proglašen je fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove, koja je jesenji deo prvenstva u Srpskoj ligi Vojvodina završila na prvom mestu bez izgubljene utakmice i sa 5 bodova prednosti u odnosu na najbližeg pratioca. Specijalno priznanje ove godine uručeno je Fudbalskom savezu Srbije za izgradnju sportskog centra u Staroj Pazovi, a plaketu Mitri Mrkeli, direktoru mlađih selekcija Srbije, uručio Goran Jović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji je nakon toga čestitao svim sportistima na rezultatima koje su ostvarili. Ja više puta ističem da sam ponosan što sam na čelu jedne opštine koja je potpuni lider kada je u pitanju sport, ne samo u Sremu, u Vojvodini, nego i šire. Jer kada kažem koliko sportskih klubova i koliko pojedinaca postiže sjajne rezultate, mnogi to ne mogu da veruju. Ima nekih opština u kojima se istakne jedan klub, pa onda kažu, evo, jedan klub ulažu, pa ta opština je dobra u fudbalu ili tako dalje, ali evo ću vam reći, mada svi već to znate, koliko mi imamo sportskih klubova, ekipnih sportova u visokim rangovima. Opština Stara Pazova je apsolutni lider kad je sport u pitanju u Sremu, u Vojvodini i šire, i zato večeras svi ovdje koji ste prisutni zaslužujete pre svega veliku zahvalnost sa moje strane, što u teška vremena, mada se borimo da postignemo ono što želimo kad se upitaju neke financije prema klubovima, što imate razumevanja kad se nekada i kasni, ali verujte da naša opština je apsolutni lider u sportu i apsolutni lider kad je u pitanju finansiranje sporta, a veliku zahvalnost dugujem vama, entuzijastima, sportskim radnicima koji iz godine u godinu, zahvaljujući vašem entuzijazmu i ljubavi prema sportu, postižete sjajne rezultate. Mitar Mrkela, direktor mlađih selekcija u Fudbalskom savezu Srbije, zahvalio na priznanju koje je dobio u ime fudbalske organizacije i rekao: Impresioniran sam bogatstvom sporta u vašoj opštini i čestitam svim dobitnicima nagrada ova vredna priznanja. Takođe, pogodna koju pružili da se zahvalim vašoj opštini i predsedniku Joviću na svemu što su učinili da Fudbalski savez dobije impozantan fudbalski centar koji će nam pomoći da fudbal dalje razvijemo u pravom smeru. Svima želim puno uspeha u životu i svim sportistima želim puno uspeha u narednoj godini i dobre poslije rezultate. Među 5 najboljih sportista, pored Jelene Bursać, bili su i Petar Urošević iz Komba Cavateo, član kluba borilačkih veština Fanatik iz Stare Pazove, fudbaleri Zoran Čeprnja, Radnički Nova Pazova i Petar Ašćerić, Dunav Stari Banovci, Bobana Filipović, košarkašica Stare Pazove i Tomo Micić, odbojkaš Jedinstva. Među 5 najboljih klubova, pored Radničkog, su i fudbalski klub Dunav iz Starih Banovaca, ženski košarkaški klub Stara Pazova, fudbalski klub Jedinstvo iz Stare Pazove i košarkaški klub Vojka. Za najboljeg pionira proglašen je Dejan Stančević, aviomodelar, najbolji juniori su strelac Stefan Aleksandrovski i šahista Aleksandar Indžić. Specijal Medius nagrade ove godine uručene su Dušanu Lajoviću, teniseru koji je ove godine na ATP listi napredao za oko 200 mesta, inače iz Stare Pazove, i Milošu Jojiću, fudbaleru Teleoptika i Velikoj Nadi Partizana, koji je fudbalsku karijeru počeo u Staropazovačkom Jedinstvu. Najbolji trener je Vladimir Mužević iz ženskog košarkaškog kluba Stara Pazova, najbolji sportski radnik Bogdan Mamuzić, odbojkaški klub Jedinstvo, a posebnu nagradu dobili su Slobodan Vukobradović iz fudbalskog kluba Jadran i Aleksej Hric Červenski kao najmlađi fudbalski trener u opštini. U okviru školskog sporta nagrađeni su Milica Crnomarković, odbojkašica, i Milica Savić, profesor fizičkog vaspitanja iz Starih Banovaca, a najbolji sportista i invalid je Slobodan Pupovac iz Stare Pazove. U ime fudbalskog kluba Radnički iz Nove Pazove priznanje je primio Ostoja Knežević, predsednik kluba, i tom prilikom istakao: Nisam se nadao stvarno, ali smo to i zaslužili. I obećavam iduće godine najzad da je naša opština, opština Stara Pazova, opština fudbala i sporta, da će najzad i opština Stara Pazova dobiti jednog prvoligaša, ali u fudbalu, što je vrlo teško,
ali obećavam vam domaćine najzad. Hvala lepo. Ova tradicionalna sportska manifestacija održana je u hotelu Vojvodina u Staroj Pazovi, a među brojnim gostima pored Mitra Mrkele prisustvuje i Aleksandar Janković, selektor mlade reprezentacije Srbije. Na početku sve goste i sportiste pozdravio je Miloš Lazić, direktor i glavni odgovorni urednik radio televizije Stara Pazova. Meni je čast što sam na čelu kuće koja već 45 godina dodeljuje nagradu najboljim sportistima na teritoriji na kom emitujemo program, na teritoriji sa stanovništvom koje smo dužni da obaveštavamo i informišemo. Večeras imamo svi veliku čast da su najbolji među nama. I ja se zaista odlično osjećam kad su najbolji fudbaleri, košarkaši, najbolja deca, sportisti, najbolji treneri. Uopšte volim da se osjećam dobro kad su kod mene najbolji. U ime opštine na početku se skupu obratila Ljibuška Lakatoš, rukovodilac odeljenja za sport i omladinu. Želim da kažem da opština Stara Pazova je opština gde sport zauzima jednu značajnu. I mislim da je to deo koji utiče na postizanje ovako dobrih rezultata naših sportista, s čim mi kao opština možemo da se podičimo. Normalno, najveća zahvalnost pripada samim sportistima za njihov rad i trud. Ovo je prilika da čestitam svim sportistima na postignutim rezultatima. A usput bih iskoristila priliku da svim prisutnim gostima poželim srećne predstojeće novogodišnje i božićne praznike, da ih provedete u miru, sreći i blagostanju, a u 2012. godini vam želim dobro zdravlje, a sportistima još bolje sportske rezultate. Generalni pokrovitelj izbora najboljih sportista je bila opština Stara Pazova, a veliki broj nagrada za sportiste obezbedili su brojni sponzori. Snimak svečanosti proglašenja najboljih sportista opštine Stara Pazova na televiziji Stara Pazova možete pogledati večeras od 22 časa.